Federalni premijer Fadil Novalić gost je emisije Intervju 20 u srijedu 27. januara u 21.10. Rekli ste da je sve to spinovanje. Da. I da je to ozbiljan projekat koji neko finansira. Da. Kad kaže premijer, spinovanje, projekat koji se finansira, ide na štetu vama, vašem ugledu, ko to vas želi ugroziti, gospodine Novalić, ili rušiti? Pokušate, jel, da kažem tačno ko je, pa logično, logično da je to uvijek opozicija, moguće da je to i sindikat, i mediji koji također su na određen način ideološki zarobljeni u tom klišeu. U tom periodu kada se sve to dešavalo proteklih dana, objavljena je informacija da su supruge ministara u Vladi Federacije i vaša supruga o trošku Vlade Federacije izašle na večer da se malo druži. Ma, mislim, stvarno je to jedna iritantna laž. Vi ste rekli od 96. do 2015. godine fali nam jedna trećina beba. Ja. Na to je reagirala opozicija, SDP. Vi ste vjerovatno vidjeli izjavu generalnog sekretara te stranke Irfana Čengića koji je rekao da je SDA upravo ta koja je oborila prijedlog zakona o medicinski potpomognutoj oplodnji u federaciji koji su oni predložili. S obzirom sad da ste vi izašli s ovom izjavom, hoćete li podržati taj zakon? Svakako, ja mislim podržavam sve zakone kad dođe na red. Hoćete mi ćemo podržati SDP-ov ovaj zakon da se omogući? Pa zakon o rađanju nije ni SDP-ov, ni SDA-ov, pa, mislim, ni premijerov. Pa mislim, ako ga oni predlože, znači, da li je to problem što ga SDP predloži? Ma, apsolutno nije problem, paste. Ali je to vađenje iz konteksta. Mislite li ako riješimo taj zakon da će nam porast dramatično? Pa, paste, 50. godine. Pa, neće dramatično, ali ćemo nekome dati šansu, gospodine Novalić. Vi ste žena. Opet ste dali izjavu koja... Vi ste žena, evo. Moramo dati šansu nekome da ima dijete. Gledajte, ako možemo se. To ja, da uradimo. Ja sam za to, pa to je naša društvena obaveza. Gdje se elite? Energoinvest. Znam da ste očekivali bolnica. Nama se pretjerano ne dopada da budemo u bolnici. Jel, bolnici se liječe bolesnici, ali vlada stanuje negdje drugo. Vi ste zdravi ovdje, svi da. Dobro. Intervju 20. Obavezno pogledajte.